Ukrajinski ministar odbrane Oleksij Reznikov naveo je danas na Twitteru da je američki višecevni lancer raketa M270 stigao u Ukrajinu, ali nije otkrio koja zemlja je dopremila to oružje Kijevu. M270 će na bojnom polju predstavljati dobro društvo lakom višecevnom bacaču raketa HIMARS, istakao je Reznikov, aludirajući na američku donaciju za koju Ukrajina kaže da je korišćena za gađanje ruskih skladišta municije i kasarni, preneo je Reuters. Ukrajina je saopštila da je pogodila više od 30 ruskih vojnih logističkih meta prethodnih nedelja, oštetivši kapacitete ruske vojske.